Kažem, 12. aprila u nedelju je revanš 17 časova po portugalskom vremenu, to je dakle 18 sati po našem vremenu. Ovo je prva utakmica, vrlo je bitno da novosađeni osvoje pa koliko god mogu bodova u ovom susretu. Već sam rekao, prema pravilima Evropske odbojkaške konfederacije, za pobede od 3-0 i 3-1 dobiju se 3 boda. U slučaju rezultata 3-2, pobednik dobija 2, a poraženi 1 bod. Ukoliko su posle dve utakmice rivali izjednačeni po broju bodova, odmah po završetku druge utakmice, dakle one druge utakmice u Lisabonu, igraće se zlatni set do 15 poena. Ali to je već neka daleka budućnost, koncentrišemo se na ovu večerašnju utakmicu ovde u Novom Sadu. Očekujemo njen početak. Igrači Vojvodine će prvi ubaciti loptu u igru, učinit će to Milan Katić, jedan od najboljih igrača Vojvodine tokom ove sezone. Vojvodina je plasmanom u finale Challenge Cupa napravila pravi podvig. Plasman u finale jedan je od najboljih rezultata Novosađana u klubskoj istoriji, dugoj 69 godina. Najvrednije su svakako dva treća mesta u Ligi šampiona, jedno treće u Kupu kupova i jedno četvrto u top timsu. Da vidimo da li će Vojvodina osvojiti trofej u Challenge Cupu. Prvi poen na utakmici pripada ekipi Benfike, učinio je to Onore. Rekao sam, bit će najopasniji po naš tim. Onore igra na poziciji srednjeg blokera, internacionalac sa Trinidada i Tobaga. Ima izuzetno visoku dohvatnu visinu u smeču, 364 cm. Evo ga Onore, malo pre je poentirao, sada odlazi na servis. Peković je to prihvatio, Jovanović organizuje napad Vojvodine za Luburića, Luburić uzvraća, vrlo snažni korektor Vojvodine. Efektno završava ovu akciju, Vojvodina je dolazi do izjednačenja, 1-1. Kažem, ovo je veliki uspeh za Vojvodinu. Vojvodina i Benfica su se već jednom sastajali u evropskim takmičenjima. Bilo je to 2006. godine u top team skupu, sadašnji kup Ceva. I tada su se igrale dve utakmice, a Novosađeni su tad oba puta slavili. Gašpar je bio u napadu, korektor Benfike. Nisu uspeli igrači Vojvodine da ga zaustave. Stručni konsultant, čovek koji će pomoći meni i vama u praćenju ovog susreta, je legenda naše odbojke, takođe i legenda novosadskog tima, Vasa Mić. Pa pitamo Vasu, dakle, koliko je, možemo da očekujemo od Vojvodine u ovom susretu. Evo vidimo, još se tribine pune, sigurno će biti i publika taj dodatni faktor koji će motivisati igrače, mlade igrače Vojvodine. Pre svega, dobro večer, pozdravljam sve gledalce RTV Vojvodine i naravno ljubitelje odbojke. Pa sama utakmica sigurno će biti na jednom visokom nivou, ali očekujem u početku malu neku nervozu i tremu, što je očekivano s obzirom na važnost utakmice, ali neosporno da će biti sigurno kvalitetna utakmica i da možemo gledamo lepu odbojku. Vojvodina ovde nema šta da izgubi, ona je već plasmanom u ovo finale, već ste rekli, veliko istorijsko finale. Jeste, napravila je fantastičan. Ta šteta, iako je bio idealan prijem, naša ekipa je uspjela da formira dvojni blok, ali nažalost blok out. Na servisu igrač sa brojem 17, Ricardo Perini de Aviž. Da nema euforije pred ovaj susret, da su igrači Vojvodine, pa možemo reći, s obe noge na zemlji i da zaista nisu mnogo poleteli posle ovog uspeha. I to je svakako što može, onaj je faktor koji može i da odluči u ovakvim utakmicama. To bi trebalo da bude jedini pravi put i pristup. Ne, šteta bi bilo da polete pre ove utakmice i da kažu da su se zadovoljili ovim finalom. Uzim u obzir da su to vrlo mladi igrači. Jeste, i tako kako sad igraju i kako uopšte se atmosfera u klubu oko kluba stvara i ta priča, priprema za ovu utakmicu, da su na zemlji, da nisu poleteli, je pravi put da se proba osvojiti finale. A Viž? Bravo, bravo. Zaustavljen bio je to Borislav Petrović, karakteristično radovanje njega i Libera Pekovića. Sjajni Borislav Petrović, imao je povredu tokom čitave sezone, nismo ga videli, 2,5 meseca ga nismo videli na terenu, a onda je 22. godine, visok tačno 2 metra, igra na poziciji primača servisa. Dobar servis ima Stanković, prihvatili su to Portugalci, a Viž diže ovamo. Na kraj, Jovanović Vojvodini ima konto preko Luburića, siguran je Luburić, naravno zna Jovanović kome treba da pošalje loptu. U ovakvim situacijama Vojvodina dolazi do 19. poena, 19-13, zaista sjajno igraju ovi mladi igrači Vojvodine i dalje će na servisu biti Mihajlo Stanković, vrlo motivisano igra Vojvodina. Sada će nešto Žardin pokušati izmenama da uradi. Andreje
Reiš Lopez ulazi u igru. Iz igre je izašao sa brojem 14. Bio je to Rodolfo Flavio Kruž. Na servisu i dalje Mihajlo Stanković. Sjajno igra Vojvodina. Stanković. Kašaš Aviž. Soares, lopta u autu, čini mi se, jeste. Poen za Vojvodinu, 20 i 20 prema 13. Sa mnogo grešaka igraju igrači Benfike. Ne shvatio mnogo grešaka u napadu, što sigurno nije njihova odlika, ali to je njihov problem ovog puta. Nama odgovara i nekih bude što više. Ovo je, čini mi se, treća direktna greška samo u napadu. Tako je, Benfika igra vrlo brzo i vrlo agresivno, ali naravno, kod takve igre, kada igraju, dakle, vrlo rizično, ima i dosta grešaka. Sada nismo uspeli da se odbranimo. Štete, dobro su izveli napad i Cak je bio na pravo mesto, ali štete što se lopta odbila u gripu. 14. poen za Benfiku, 14-20. Na servis odlazi Flavio Soares. 185 cm. Trener pokušava sa ovom izmenom da pojača blok, ima tri pozicije sad sa ovim višćim igračom. Promenio dijagonalu, a nižeg izača je stavio na servis. Jovanović kuva, vrlo iskusno. Jovanović je jedan od najboljih igrača Vojvodine tokom ove sezone. Zaista sjajno igraju svi ovi igrači Vojvodine ove sezone. Čini mi se da nisu tek tamo na finalu, na finalnom turniru. Kupa je Vojvodina bila kompletna, imali su zaista mnogo problema sa povredama i Vojvodina od kada igrao kompletno, sve bolje i bolje igra. Kašaš je sad dobro ovo prihvatio. Dijaz sada u napadu, to je taj Kubanac o kome sam pričao. Igrač Juan Diaz Llanes, korektor visok 202 cm, Kubanac, nadimak mu je Če. Da, veoma snažan. Analogija je jasna. Na jedan blok bez problema je prošao. 16. poen za Benfiku, 16 prema 23, 2 poena deli Vojvodinu od vodstva 1-0 u setovima u ovom setu. Peković, sada pomere malo prijem. Teška lopta za Luburića. Kontru, naravno, Honore visoko skače, koriste igrači Benfike. Idealna je lopta to bila za Margarida, koji je to podigao za Honorea. 17. poen portugalskog tima na servisu sa brojem 5. Silva Reiš. Težak servis. Sada kontru ima Vojvodina. Učinit će to Luburić. Da li je loptu u autu? Poen ipak za Benfiku. 18. Šteta, teška situacija. Uspeli su se iz buku da dignu loptu, ali... 18 prema 23. Time out sada za Vojvodinu. Primetio je, dakle, Frahinja Kozić. Mali pad u igri Vojvodine. Naravno, mora da prekine ovu seriju Portugalaca. Skači jako dobro. Bonci, samo strpljenje. Imamo veliku prednost. Ajde. Mana glava. Ajde. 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 Kao što smo i pretpostavljali, prvi strateg Novosađana Strahinja Kozić rekao je svojim igračima da hladne glave odigraju ovaj finiš prvog seta, imaju visoku prednost i samo da privedu ga kraju, dakle hladne glave. Normalna situacija u odbojici, velika prednost, kraj seta. Jednostavno, podsvesno se ekipa malo opusti, sad će završiti. Ova druga ekipa koja praktično misli da je već isto gotovo, malo opusti ruku i dođe do 2-3 poena, možda sjajni su bili servisi, ali mislim da Vojvodina stvarno ovakvu veliku prednost ne bi smela da ispusti. Ne, ipak greška sudija svakako. Ovo je ispod greška. Jovanović, da, nije... Samo je morao da računa kao prvu loptu već Jovanovića odigravanja. Da, 100%. Nije bio u skoku, 100%. I ako je u skoku, ako je ispod mreže, može da je ispod mreže. Znači, samo što se ne bi računao kao blok, nego kao prvo odigrao blok. Upravo tako, 19. poen zapravo sada za Benfiku. Ipak, Peković je to prihvatio. Jovanović organizuje sada ovamo za Katića. Katić, vrlo dobar. U pravom momentu, Milan Katić, primač Vojvodine NSM-e, donosi Vojvodini 24. poen. Biće to set lopta za Vojvodinu. 24-19. 5 poena prednosti za novosadski tim. Katić malo pre je poentirao, evo ga sada i na servisu. Milan Katić, jedan od najboljih igrača Vojvodine ove, a i protoklih sezona. Kašaš je to prihvatio. Margarido,
Organizuje ovamo za Lavio Kruza, izblokiran. Luburić je to bio. Vojvodina vodi 1-0. 25-19. Rezultat je prvog seta. Lugura je upravo nagrađen sa sjajnim blokom. Njegova kompletna igra cele sezone je bila u sponu i sad dokazuje. Kupa ceva. Novosadski crveno-beli nastali su takmičenje u ovom kupu izazivača, gde su u 16. finala eliminisali austrijski Union Raiffeisen Waldviertel. Potom u osmini finala bili su bolji od ekipe Mladosti iz Brčkog, da bi u četvrtfinalu eliminisali turski Galatasaraj. U tom duelu Vojvodina je izgubila sa 3-1 u Istanbulu, potom pobedila sa 3-0 u Novom Sadu, pa je igran dodatni zlatni set, gde je naš tim slavio posle uzbudljive završnice. U polufinalu Vojvodina je iznenadila beloruski strojitelj u Minsku sa 3-1, da bi u neizvesnoj i vrlo teškoj uzvratnoj utakmici u Novom Sadu prvo gubila sa 2-0, a potom je preokrenula za triumf od 3-2. Zato sam i rekao da je Vojvodina pokazala upornost, zrelost i veliko samopouzdanje u ovom evropskom takmičenju, što će se naravno ogledati i u domaćem šampionatu. Već su u kupu osvojili trofeje, trenutno, kažem, plasirali se u polufinale play-offa za domaći šampionat. Vratimo se ovoj utakmici, Vojvodina vodi 4-3, Katić je u napadu, vrlo dobra paralela Katića. Vojvodina ima 5 poena u drugom setu, 5-3 na krilima finiša onog prethodnog seta. Vojvodina i dalje nastavlja u ovom drugom periodu. Vojvodina nastavlja kao što i prvi set igrala sa sjajnim servisima. Imali smo već neku odbranu. Ispoštovati Margarido na servisu. Katić. Mi vodimo još uvek, tako treba se ponašati. Evo ga, sada to potvrđuje i Dražen Luburić. Povećava ovo vodstvo Vojvodine sada na 2 poena, 20-18. Pa ne mogu i Portugalci baš stalno da poentiraju. Dakle, ne može Vojvodina ne može da nastavi da greši onako kao malo pre. Luburić je lepo ruku u bloku Portugalaca i poentirao. Mihajlo Stanković na servisu. Margarido, Gašpar u napadu, obranio se samo za kratko libero Novosađana Nikola Peković. Gašpar osvaja poen za svoj tim, Benfica dolazi na 19 poena. Ponovo poen za ostatka za Vojvodinom. Na servis odlazi Flavio Kruž. Ali bio napad, prejavno. Flavio Kruž, 33 su mu godine, visok 194 cm, igra na poziciji primača servisa. Igrao je on i za Benfiku 2006. godine protiv Vojvodine u top team skupu. Poen je za Vojvodinu, to je najvažnije. 21. poen. Za portugalski tim. Je ušao u igru. Da vidimo koliko je zagrejan. Taktički servis. Luburić ponovno napadu. Evo da puta ne može. Luburić 23. poen osvaja za Vojvodinu. 23-21. 2 poena prednosti za novosadski tim. Neće Luburić dva puta uzastopno pogrešiti. To je sigurno. Na servisu sa brojem 9 u ekipi Vojvodine Igor Jovanović. 25 mu je godina. Igra na poziciji dizača. Visok 197. Margarido. Gašpar odbranio se za kratko Peković. Vrlo požrtvena reakcija ovamo Luburića, ali ipak 22. poen Benfike. Ponovo Benfika se primakla na poen za ostatka za Vojvodinom. 22-23, a na servis odlazi sa brojem 8 Hugo Fernando Lukaš Gašpar. Jedan od iskusnijih igrača u redovima Benfike, igra poziciji korektora. Peković, Jovanović organizuje napad Vojvodine za Luburića, vrlo snažno, nisu uspeli igrači Benfike da se odbrane. 24. poen za Vojvodinu, 24-22. Set lopta za novosadski tim. Publika je na nogama. Trese se velika sala Spensa. Na servisu Milan Katić, kontru ima Vojvodina, Jovanović. Za Mihajla Stankovića i dalje lopta u igri. Margarido. Kako skraćena dijagonala. Ovamo Silvereiša. 23. poen za Benfiku, ali bit će to druga set lopta za Vojvodinu. Imali smo kontru i sad naš blok nije dobro odreagao. Lopta bila kraća i nije pomeren. Blok bio levo. U 8 metra ima Margarido. A na servisu Silvereiš.
Peković. Bravo. Jovanović, Stanković, prihvatiće to Peković. Ponovo ima popravni Vojvodina, ponovo preko Stankovića, lopta je u autu. Poene za Vojvodinu, 25. 2-0 vodi Vojvodina, 25-23. Ovamo Portugalci traže Kavgu preko mreže. Čini mi se da imaju pik na Mihajla Stankovića, ipak smiruje situacija ovamo Strahinja Kozić. U razgovoru sa zvaničnicima Vojvodine, Igor Jovanović na servisu. Tašaš je to prihvatio, a Viš diže ovamo za Honorea, prihvatio je to Peković. Kontru ima Vojvodina, Katić protiv dvojnog bloka, sada se odbranila Benfica. Popravni ovamo, ipak nije video tu loptu, Čedomir Stanković, pada mu iza leđa. 14. poen za Benficu, 14-17. Izvukla se Benfica ovoga puta, čini mi se. Treći put se iz njihove zone 4 uspeli da napadaju. Evo, sad je ponovo kroz ruke lopta prošla. Tako. Malo ranije skočio naš blok, treba još malo sačekati, teška lopta je bila, ali... Honore je bio na servisu. Jovanović organizuje ovde za Čedomira Stankovića. Ponovo Jovanović, s kraja tuče Katić. Vrlo brzo ispucavanje. Još jednom moram da pohvalim Igora Jovanovića, sjajno diže. Dizač Vojvodine, 18. poen za novosadski tim, 18-14, malo pre Milan Katić poentirao, pogledajte kako, a sada odlazi na servis. Blok uspeo da sastavi srednjak. Još je dobro ispalo. Do kraja za crveni karton, oni i mi, da završimo se. Malo se našalimo. Ne smo naši igrači samo da podlegnu sad ovom pritisku. Blizu je, malo su bili zadnjih 2-3 poena i nervozni, željni da što pre završe poen. Upravo to, sada je to i primetio Strahinja Kozić, zatražio je time-out. Videli smo zadnjih nekoliko poena ponovo loše scene, ali videli smo i malo da su naši igrači bili nestrpljivi da završe ovaj set. Moraju biti strpljivi, mirni, ali igrati agresivno. Sjajna podrška sa tribina sada stiže za Vojvodinu. Na servisu Silva Reiš, Roberto Mauro. Reši Silva Reiš, kakav poklon za Vojvodinu, 23. poen. 23-20, Vojvodina pred triumfom. Samo da izdrži naš tim još ova dva poena. Na servisu Igor Jovanović, publika je na nogama. Čitava velika sala novosadskog Spensa stoji. Ovo je Draže Luburić, čeka ovaj servis. Jovanovića na sjajan servis Jovanovića. Jovanović diže ovamo za Katića. Katić, vrlo dobar, Kaša što ne prihvata. 24. poen za Vojvodinu, bio je to Katić. 24-20, meč poen, ima Vojvodina NSM-e. Čitava hala je na nogama. Znano, novosadska publika da pozdravi sjajnu igru novosadskih odbojkaša. Igor Jovanović ponovo na servisu, meč poen. Gazio je ovu liniju sada prilikom ovog servisa Igor Jovanović. Šteta što na ovakav način gubimo ovaj poen, ali nema veze. Biće to druga meč lopta. 21-24. Honore na servisu. Mihajlo Stanković je prihvatio. Jovanović za Luburića. Luburić po bloku. Odbranila se Benfica. Sada Margarido diže ovamo za Lopeša. Reiš Lopeš donosi još jedan poen svom timu. 22. 22-24. Treća meč lopta biće za Vojvodinu. Ponovo Portugalci nešto provociraju. Nije mi jasno zašto to rade preko mreže. Sudija bi ponovo trebalo da reaguje. Ni ne gleda ovamo šta rade Portugalci. Ali evo ga Honore sada na servisu. Jovanović organizuje to za Katića. Sve je gotovo. 25-22. Za Vojvodinu NSM-e, 3-1, pobedila je Vojvodina NSM-e u ovom prvom susretu. Ono što je najvažnije, osvojila je Vojvodina 3 boda iz ovog susreta u Novom Sadu. Revanš je u nedelju, 12. aprila,
od 18 sati po našem vremenu u Lisabonu. Dakle, Vojvodina je sa 3 boda otišla, odlazi na taj revanš susret i vrlo je bitno da tamo je. Sad Vojvodini potrebno da osvoji makar 2 seta i proći će, dakle, ne će proći, nego će osvojiti ovaj Challenge Cup. Dakle, 2 seta je dovoljno u Lisabonu Vojvodini da osvoji tamo. Čak i ukoliko izgubi Vojvodina sa 3-0 ili 3-1, imaće popravni u zlatnom setu tamo u Lisabonu. Nadamo se da od toga neće doći. Ovo je rezultat ove utakmice. 3-1, 25-19, 25-23, 22-25 u trećem setu, a u četvrtom, ovom poslednjem, 25-22 za Vojvodinu NSM. Sjajna odbojkaška predstava, nagradila je to i novosadska publika svojim dolaskom ovde u veliku salu novosadskog Spensa. Pa sada čini mi se i oko 6.000 gledalaca ovde slavi zajedno sa odbojkašima novosadskog tima, dakle sa svojim ljubimcima, slavi novosadska publika na nogama. Čini mi se da je bilo ovde problema i prilikom pozdravljanja portugalske naše ekipe. Portugalci nisu htjeli na početku da se pozdrave, a sada, evo ga, pozdravljaju se, čak ponovo prave male provokacije. To će sve biti normalno, ja bih se pridružio čestitkama, svaka čast, fantastičan uspeh, čestitke igračima, stručnom štabu, klubu na ovom uspehu. Čestitke naravno i našim navijačima koji su došli ne samo iz Novog Sada, nego iz okolnih mesta, iz drugih gradova Srbije i podržali ove mlade momke. Vojvodina je odigrala na jednom visokom nivou. Svaka im čast, mislim da su prevazišli sebe u ovom momentu, ali ne treba da se zadovolje sad sa ovom pobedom. Treba opet narednu utakmicu da uđu mirne glave, kao i današnju utakmicu, i da probaju to da završe taj drugi korak. Nije još gotovo. Ekipa Benfica je pokazala da ima iskustva i da nije došla do završnice bez nekog kvaliteta, tako da u svakom slučaju ovo je Vojvodina zaista održala, ne samo Vojvodine, nego uopšte i srpske upravo odbojke, klubske odbojke. Davno neki srpski klub u Bojkaški nije igrao finale, došlo do završnice uopšte nekog evropskog takmičenja, ne finale, tim je uspeh i veći, tako da još jednom od srca im čestitam. Šta god uradili 12. aprila u Lisabonu, Vojvodina je za nas prvak ovog Challenge Kupa, naravno i za ovu sjajnu publiku u velikoj sali novosadskog Spensa. Ovo su ti momci, dakle, koji su triumfovali u ovom susretu, pozdravljaju i oni publiku, publika pozdravlja njih. Revanš finala Evropskog kupa izazivača odigraće se u nedelju 12. aprila u Lisabonu, a Vojvodini je potrebno da u tom susretu osvoji bar 2 seta ili da eventualno triumfuje u zlatnom setu. Odličnu odbojkašku predstavu videlo je preko 5.000 gledalaca ovde u Novom Sadu. Vojvodina odigrala sjajno. Podatak koliko ima, nemamo od... Zaista, Vojvodina je odigrala sjajno, nastavila je sa odličnim igrama iz ove sezone i, kažem, triumfovala ovde protiv Benfike sa 3-1. Vojvodina je, ovi momci, dakle, igrači Vojvodine su očitali lekciju kako, pa možemo tako reći, od bojkaškoj javnosti, medijima koji ih nisu sigurno pratili ove sezone onako kako oni zaslužuju. Nadamo se da će se to popraviti što se tiče odbojke i što se tiče Vojvodine NSM. Toliko.